počelo novogodišnje ukrašavanje grada. Preduzeće Petoletka uspešno privodi kraju poslovnu godinu. Mesečne karte po povlašćenoj ceni samo za osobe starije od 65 godina. Narednih dana suvo i hladno vreme. Poštovani gledaoci, pratite informativnu emisiju televizije Trstenik. Moje ime je Gordana Knićenin. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić susreo se sa predstavnicima Nacionalne organizacije osoba sa invaliditetom povodom njihovog dana, uz poruku da su ljudi koje stvaramo bogatstvo naše zemlje, uključujući i osobe sa invaliditetom koji su poput paraolimpijaca učinili mnogo na podizanju ugleda Srbije u svetu. Prijemu su prisustvovali i predstavnici udruženja osoba sa invaliditetom opštine Trstenik. Javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta spremno je dočekalo zimsku sezonu, tako da su već zabeleženi i prvi izlasci na teren i čišćenje određenih putnih pravaca. Također, u duhu predstojećih praznika, ovo preduzeće započelo je i kićenje našeg grada. Tokom zime, zbog velikih količina padavina, posebno snega, kao i formiranja snežnog pokrivača i poledice, neophodno je u što kraćem roku obezbediti uslove za nesmetano odvijanje saobraćaja. U protivnom, mnoge saobraćajnice bi bile neprohodne. Javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta spremno je dočekalo predstojeći zimski period i prve snežne padavine. Mi smo sad za vikend imali prve snežne padavine u ovoj zimskoj sezoni i mi smo tehnogradnju, odnosno službenike tehnogradnje, prebacili iz statusa pasivnog dežurstva u stanje aktivnog dežurstva. I oni su imali već i noćas prve intervencije. Znači, bacana je so i rizla na raskrsnicama po gradu i na mostovima i na sva četiri ova putna pravca koji se održavaju na uzbrdicama je bacana so i rizla. Razloge nisu snežne padavine bile intenzivne, nije se sneg zadržavao na kolovozu, ali pretila je opasnost da se pojavi poledica, naročito u noćnim i jutarnjim satima, pa smo bili prinuđeni da se odlučimo na ovakvu aktivnost. Ukoliko bude i većih padavina, spremni ste u svakom slučaju, je li tako? Naravno, spremni smo, spremna je tehnogradnja, spreman je i Komstan, s time što sada za ovaj vikend nije imalo potrebe da se mehanizacija Komstana uključuje u radove, jer su, kažem, snežne padavine bile niskog intenziteta. Putevi će nam biti prohodni i čisti ukoliko bude padavina, a pošto stižu i novogodišnji i božićni praznici, počelo i kićenje grada. Jeste, to je u ovom standardnom terminu, početkom decembra mi krećemo sa kićenjem grada. Ponovo će biti ove sezone kićena i Stopanja kao i prethodne godine, ali ćemo eto nekim preraspodelama samih ovih ukrasa okititi ove godine prvi put i Veliku Drenovu. Krenuli smo sa kićenjem u ulici Keginje Milice i interesantno je da kažem građanima da će se ulice Vuka Karadžića i Čajkina kititi za vikend, sa obzirom da je u tim ulicama dvostrano parkiranje i kako se ne bi remetio saobraćaj, a bit će prostora da se korpa, da kažem, smesti na neka od parking mesta, to uvek ostavljamo za vikend da se ne bi ugrožavala bezbednost saobraćaja i, da kažem, prohodnost tih ulica. Za nedelju dana biće okićen ceo grad i sijaće u duhu predstojećih praznika, a u slučaju većih količina padavina u pripravnosti je dodatna mehanizacija i dežurne ekipe koje su spremne da reaguju u svim situacijama. Preduzeće PPT Petoletka DOO u ovoj godini beleži povećanje plana realizacije, kao i sve češću isporuku svojih proizvoda dugogodišnjim kupcima na inostranom tržištu. Kako nam je rekao generalni direktor Ljubisav Panić, ono što Petoletku u narednom periodu očekuje jeste nabavka nove opreme, sklapanje novih inostranih poslova, a kao najvažnija aktivnost rešavanje konačnog statusa ovog preduzeća. Nakon nove organizacije od početka 2016. godine, preduzeće PPT Petoletka DOO nastavilo je da svoj proizvodni program plasira ka inostranom tržištu. Tokom ove 2017. godine, koja se polako bliži kraju, u fabrici PPT Petoletka beleži se povećanje realizacije plana poslovanja i kao pozitivno preduzeće danas upošljava 830 radnika koji primaju redovan lični dohodak i sve obaveze se izmiruju na vreme, kako državi, tako i poveriocima. Skoro je sasvim izvesno da će ova godina da bude pozitivna u smislu poslovanja. Mi smo 98,5% ostvarenja plana
u ovom momentu. Nadamo se da ćemo da se približimo, ako ne i ostvarimo ono što smo planirali na početku godine, što je veliki uspeh, obzirom da smo naš plan za ovu godinu povećali za 50% u odnosu na ostvarenje u prošloj godini. Poslovanje je veoma stabilno, izmiruju se sve obaveze, zarade radnicima, porezi, doprinosi i sve ono, dobavljači što firma ima kao obaveze. Najveći problem su niske zarade, zaista su zarade male, ali je to jedini način da bismo održali pozitivno poslovanje, da bismo mogli da obezbedimo potrebne repromaterijale za našu proizvodnju i da bismo eventualno mogli da računamo za učestvovanje u budućoj privatizaciji, odnosno kupovini objekata, opreme i svega ono što se bude nudilo od strane stečajnih upravnika. Nakon toga bi se definitivno rešio naš status i zbog toga je neophodno da nam to poslovanje bude pozitivno. Obzirom da je kraj godine, ono što očekujemo kao rezultat jeste naravno ostvarena dobit koja treba da bude najmanje na nivou prošle godine. Nadamo se da će nešto da bude bolje, mada u ovom momentu još uvek ne možemo precizno da procenimo. Ima još jedan mesec rada, a nakon toga i neki presek stanja. Trenutno popisne komisije rade svoj deo posla, tako da nakon toga ćemo imati bliže informacije, ali po sve sigurno da će rezultat da bude najmanje onakav kakav je bio prošle godine, gde smo imali negde oko 500.000 evra ostvarene dobiti. Ta dobit koja je prošle godine ostvarena i koja će se ostvariti u ovoj godini neće se raspodeljivati, koristit će se za obrtna sredstva, tako da nam to omogućava lakšu i bolju proizvodnju i organizovanje proizvodnje i plasman naših proizvoda. Rešavanje konačnog statusa kao i ugovaranje novih poslovnih ugovora prioriteti su u narednom periodu i po rečima direktora Ljubislava Panića, osvajanje novih proizvoda u mnogome će doprinuti još boljoj konkurentnosti na tržištu bivših zemalja Sovjetskog saveza i Evropske unije, na koje trenutno ide oko 90% proizvedenog programa. Prelazimo na vesti zemlji sveta. Ministar odbrane Aleksandar Vulin kaže da treba pitati sve članice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija da li su upoznate sa odlukom UNMIK-a o ukidanju Interpolove poternice Ramušu Haradinaju. Vlada Srbije obezbedila je u budžetu za 2017. godinu sredstva za isplatu bonusa za pripadnike sektora bezbednosti u iznosu od po 10.000 dinara, koji će biti isplaćen do kraja godine. Srbija je nezavisna, suverena zemlja i poštujemo njen stav da ne želi članstvo u NATO i to nam nije prepreka za jačanje saradnje, poručio je u Briselu generalni sekretar alijanse Jens Stoltenberg. Po podacima kojima raspolaže Privredna komora Srbije, Regionalna komora Kruševac na teritoriji Rasinskog upravnog okruga posluje 9.741 privredni subjekt. Od tog broja 7.502 je preduzetnika, dok je 2.239 privrednih društava. Samo u prvih šest meseci osnovano je 539 firmi, ugašeno 636, dok aktivnih preduzetnika ima 7.502. Na osnovu podataka Agencije za privredne registre, koji su bili osnov studije Privredne komore Srbije Regionalne komore u Kruševcu, broj privrednih subjekata u periodu od 31. decembra 2014. do jula 2017. u konstantnom je porastu. Od 8.895 iz 2014. do 9.741 po podacima iz jula 2017. O razlozima takvog trenda porasta referent u Privrednoj komori Srbije, Regionalnoj privrednoj komori Kruševac, Marija Vesković. Preduzetnici u stvari čini 77% privrednog ambijenta Rasinskog okruga. Znači, iz ovih podataka o kojima mi raspolažemo možemo da vidimo da se broj privrednih subjekata za ovaj vremenski period povećao za 846, a kada je u pitanju kraj prošle godine, to jest za prvih šest meseci, broj privrednih subjekata se povećao za 215. Pokazatelji Agencije za privredne registre koji su osnov za studiju govore da se beleži pad ugašenih preduzeća.
Kada je u pitanju broj ugašenih privrednih društava, ovdje se također znači za ovaj vremenski period beleži pad privrednih društava. Ovaj pozitivan trend je u stvari nastao zahvaljujući aktivnim merama razvoja, znači sektora malih i srednjih privrednih društava. To su različite vrste subvencija, kredita, bespovratnih sredstava koje su se znači dobijale i na lokalnom i na republičkom nivou. A kada su u pitanju korisnici ovih sredstava, u najvećoj meri su to bili znači poljoprivredna gazdinstva. I u 2016. godini oko 45.000 poljoprivrednih gazdinstava je koristilo ovu subvenciju. Na drugom mestu su preduzetničke radnje, oko 430 preduzetničkih radnji je koristilo znači različite vrste subvencije, da li su to subvencije na lokalnom nivou ili na republičkom nivou. Zatim su tu mala i srednja privredna društva. Na sledećem mestu su, odnosno na poslednjem su velika privredna društva, 11 privrednih društava je koristilo znači ove aktivne mere, znači i subvencije koje su bile i na republičkom i na lokalnom nivou. Konstantan rast broja preduzetnika najviši je u Kruševcu, zatim u Trsteniku i Aleksandrovcu, dok je stopa rasta najniža u Ćićevcu. Kruševački Jugoprevoz donao je odluku da mesečne karte po povlašćenoj ceni mogu da koriste penzioneri stariji od 65 godina. Cena karte je 800 dinara. Ovih dana dobili smo mnogo poziva naših sugrađana penzionera koji tvrde da ne mogu da kupe mesečne karte kao do sada. Pitali smo šefa stanice Jugoprevoza o čemu se radi. Odlukom upravnog odbora AD Jugoprevoz Kruševac od 17. novembra ukida se status penzionerskih mesečnih karata na teritoriju opštine Trstenik. I na osnovu toga status penzionera kao korisnika mesečnih karata više ne postoji, samo mogu da dobiju karte mesečne za prevoz lica starija od 65 godina po ceni koja je važila do sada od 800 dinara. Kako je bilo do sada? Pa dosta su svi korisnici koji su imali bilo koji ček penzioni mogli da koriste mesečnu kartu bez obzira na godine starosti. E sada se taj status penzionera ukida i samo ostaje izdavanje mesečnih karata za lica starije od 65 godina, što znači da svi građani na teritoriji opštine Trstenik mogu da koriste pod istim uslovima mesečnu kartu za lica starije od 65 godina kao i do sad, što znači da mogu da idu do Vrnjačke banje, do Kruševca i do Aleksandrovca preko Rataja, što ostali građani na teritoriji Rasinskog okruga nemaju te mogućnosti, znači ipak su građani teritorije opštine Trstenik u nekom smislu privilegovani. Naši sugrađani ističu da u Beogradu su penzioneri povlašćeni jer plaćaju tu mesečnu kartu 400 dinara. Tačno je to da penzioneri u Beogradu plaćaju kartu 400 dinara, ali vlasnička struktura preduzeća u Beogradu koja obavljaju saobraćaj je takva da su oni pod direktnom ingerencijom grada i imaju subvencije. Jugoprevoz Kruševac AD je akcionarsko društvo, znači mi poslujemo na ekonomskim principima i na osnovu toga sami određujemo tarife za prodaju mesečnih karata i cene naših usluga. Penzioneri mlađi od 65 godina ovu novo nastalu situaciju moraju da prihvate kao realnost i da u buduće svoje mesečne karte plaćaju nešto većem iznosu. Obaveštavaju se meštani naselja Osaonica da će zbog kvara na vodovodnoj mreži doći do isključenja vode u utorak 5. decembra u periodu od 8 do 11 časova. Mole se građani da budu strpljivi i da za svoje potrebe obezbede neophodne količine vode za pomenuti period. Iz Trsteničke elektrodistribucije obaveštavaju da će utorak 5. decembra u vremenu od 8.30 do 14.30 bez električne energije biti naseljeno mesto Bela Voda kao i Brajkovac, a prekid od 15 minuta u 8.30 i u 14.30 imaće potrošači iz Konjuha, Ljubave, Kamenara i Komorana. Istog dana, u vremenu od 8.30 do 14.30, bez električne energije bit će naseljeno mesto Riljac, potrošači koji se napajaju sa trafostanice broj 1.
U sredu, 6. decembra, u vremenu od 8.30 do 14.30, bez električne energije bit će potrošači iz Riljca. Potrošači mogu dobiti sva obaveštenja pozivom dispečerskog centra elektrodistribucije Kruševac Pogon Trstenik na broj 711-363 ili putem internet adrese www.elektrosrbija.rs. Prelazimo na vesti iz sporta. Na međunarodnom Grand Prix turniru za mlade koji je održan u Nišu, stonoteniser Grabovac Spina Janko Trošić u veoma jakoj konkurenciji osvojio je odlično treće mesto. U sedmom kolu među regionalne lige odbojkašice Kneginje Milice poražene su od ekipe Borca iz Čačka rezultatom 3:2 i tako su prekinule niz od 6 uzastopnih pobjeda. Sportski savez Trstenik pod pokroviteljstvom opštine Trstenik i medijskim pokroviteljstvom radiotelevizije Trstenik i ove godine organizuje tradicionalnu manifestaciju Izbor najboljih sportista opštine Trstenik za 2017. godinu. Rok za dostavljanje predloga Sportskom savezu od strane klubova je 15. decembar, a svi predlozi za nominovane kategorije moraju biti detaljno obrazloženi. Komisija za izbor sportiste proglasit će najbolje u sljedećim kategorijama. Najbolji seniorski sportista, najbolji juniorski sportista, zatim pionirski, najbolji sportski kolektiv, najbolji trener i najbolji sportski radnik u 2017. godini na završnoj manifestaciji koja će biti održana 29. decembra u holu Doma kulture. Na severu i istoku Srbije utorak sunčano, u ostalim predelima bit će oblačno sa susnežicom i slabim snegom uz prestanak padavina do kraja dana. Duvaće umeren do pojačan povremeno i jak severozapadni veter. Minimalna temperatura od minus 2 do 2 stepena, maksimalna dnevna od 1 stepena do 5 stepeni Celzijusa. Tokom noći sa severa se očekuje na oblačenje sa susnežicom i snegom. U sredu nakon oblačnog jutra, ponegde sa slabom kišom, susnežicom i snegom, tokom dana smanjenje oblačnosti i razvedravanje, pa će biti sunčano i toplije. Maksimalna temperatura od 5 do 9 stepeni Celzijusa. I to bi bilo sve, poštovani gledalci, u ovom izdanju informativne emisije Televizije Trstenik. Vama hvala na pažnji, budite i dalje uz naš program. Prijatno!